Milošević, Mihajlović, Jugović i Binić, Crnogorci Savićević i Marović, Hrvat Prosinečki, Musliman Šabanadžović, Makedonci Pančev i Najdoski i rumunski Srbin Belodedić osvajaju kup evropskih šampiona i tako Zvezde stvaraju bez premca najuspešniji klub na ovim prostorima. Put do polufinala vodio je zvezdine fudbalere kroz Švajcarsku, Škotsku i istočnu Nemačku. Prva utakmica polufinala na olimpijskom stadionu u Minhenu prošla je relativno lako. Evo sada prilike za Pančeva 1-1. Prilike za kontranapad Savićević, Pančev, Savićević, Dejan Savićević u 100% šansi i to je 2-1 za Crvenu Zvezdu. To je osjećala i publika. Utakmica protiv Bayernu u Beogradu i Augenthalerova Božja noga, sve to praćeno frenetičnim navijanjem sa tribina, imala je sve elemente suspensa dostojnog najboljih Hitchcockovih filmova. U prvoj sceni glavni junak bio je Siniša Mihajlović. Mihajlović u sredinu. Zvezda je u finalu Kupa evropskih šampiona. 29. maj. Stadion Sveti Nikola u Bariju. Bila je to šansa ne samo te generacije, već svih generacija koje su od 4. marta 1945. nosile crveno-beli dres. Utakmice bila je ogromna, pa su se i treneri Petrović i Gutels odlučili za nešto drugačije taktike od onih na koje su nas navikli. Da, teškog psihološkog trilera, a onda minuti sa impresivnim raspletom. Prosinečki, Binić, Belodedić, Mihajlović i Pančev bili su izabrani. Odgovornost je bila ogromna. Ključni trenutak dogodio se već kod prvog penala za Olimpik. Glavni junaci Stojanović sa jedne strane, a Moros sa druge. Ispred sebe imao je golmana u netu, a iza sebe 46 godina dugu klubsku istoriju. I Olmeta. Darko Pančev. Posle rada. Mnoga velika fudbalska imena nisu imala tu sreću da u rukama drže možda najvredniji pehar koji je ne tako davno
godinu dana živeo sa Beograđanima. Teško je verovati da će opet dolaziti na ove prostore. Kasnije iste godine crveno-beli ubedljivom pobedom u 3:0 protiv ekipe Colo-Colo u Tokiju osvajaju i interkontinentalni